Ambasada Malezije u Beogradu organizovala je manifestaciju Putovanje kroz Maleziju, pravu Aziju. Svečano ova manifestacija je otvorena od strane njegove ekscelencije Edina Đerleka, ministra za ravnomerni i regionalni razvoj. Manifestacija je kao svoju glavnu atrakciju imala i gostovanje čuvenog malezijskog kuvara Dato Ismail Ahmada, koji je i ambasador turizma i kulture Malezije za kulinarska tržišta. Ova manifestacija je usledila nakon uspešne prošlogodišnje celonedeljne manifestacije Poznavati Maleziju znači voleti Maleziju. Prepoznajući odnose među ljudima različitih naroda koji je jedno od glavnih pokretača razvoja bilateralnih odnosa između Malezije i Republike Srbije, manifestacija Putovanje kroz Maleziju, pravu Aziju je predstavljala još jedno remek delo saradnje između ambasade Malezije i lokalnih partnera. Ove godine ambasada je vrlo zahvalna prilica sarađuje sa Visokom hotelijerskom školom Akademije strukovnih studija u Beogradu. Inače, manifestacija, deo manifestacije je održan je prijemom u Tržnom centru galerije. Upravo vidite snimke. Prisustvovali su i zvaničnici vlade Republike Srbije, predstavnici diplomatskog kora, verski lideri, kao i predstavnici poslovne zajednice i medija. Tokom prijeva, zvanici i javnost su imali priliku da okuse popularne specialitete malezijske kuhinje koje je pripremio kuvar Dato Ismail Ahmad i da uživaju u malezijskoj muzici i tradicionalnim plesovima koji su izvođeni uživo, kao i u izložbi fotoreprodukcija slika malezijske naivne umetnosti. Manifestacija se završila kulinarskom radionicom organizovanoj u saradnji Udruženja žena Ministarstva spoljnih poslova Malezije, Ogranak Beograd sa Međunarodnim klubom žena Beograd. Mi ćemo sada vidjeti dakle, kako je bilo u Visokoj hotelijerskoj školi Akademije strukovnih studija u Beogradu, jer je tamo održan čast za studente na kome kuvar Dato Ismail Ahmad upoznao studente i uključio ih u pripremu tradicionalnih specijaliteta malezijske kuhinje koji su manje poznati u ovom delu regiona. Today we are teaching or expose our Serbian hotel school. Danas učimo studente kako da pripremaju jela malezijske kuhinje. Naša kuhinja je specifična jer čini više jela, više ukusa, različitih tehnika pripreme, puno različitih boja, aroma, hranljive vrednosti i stvarno je veoma, veoma ukusna. We use the colors and aroma, you know, and it is fresh and it is very nutrition and also very appetizing. I personally believe that a good relations between two countries has to be. Lično verujem da dobri odnosi između dve zemlje moraju da budu bazirani na dobrim odnosima između ljudi, a kada o tome pričamo, hrana je veoma važan deo toga. The main integral part of it. So I think through food we can be more. Kroz hranu mnogo bolje razumemo jedni druge i hrana takođe može biti medium preko kojeg ljudi upoznaju druge zemlje, kulture, načine života, jednostavno mnogo je važno. Akademija strukovnih studija Beograd po prvi put organizuje zajednički događaj sa ambasadom Malezije i osobita nam je čast i zadovoljstvo što je odsek Visoka hotelijerska škola domaćin master klas kuvanja i što naši studenti imaju priliku da uče tradicionalne načine pripreme malezijske kuhinje, njihovih tradicionalnih jela pod mentorstvom čuvenog šefa, poznatog kuvara, gospodina Ismaila Ahmeda. S obzirom da mi školujemo u okviru našeg studijskog programa gastronomija lidere kada je u pitanju ovo oblast obrazovanja, smatramo da je od velikog značaja da naši studenti upoznaju i kulturu i osobenosti različitih zemalja. Između ostalog, gastronomija je jedna od veoma bitnih oblasti kada je u pitanju njihovo celokupno obrazovanje i jednog dana pozicioniranje na tržištu rada. Tako da se nadamo da će ovo biti samo prvi od mnogobrojnih događaja koje ćemo u budućnosti imati prilike da organizujemo između Akademije strukovnih studija Beograd i ambasade Malezije. A posebnu atrakciju i sjajne reakcije izazvao je i nastup, dakle, njegove ekscelencije Hajrul Tazil Tarbizija, šefa misije ambasade Malezije u Republici Srbiji tokom ove proslave u Tržnom centru Galerija Beograd. Dakle, nakon njegovog obraćanja, on je izveo nešto specijalno, evo, ekskluzivno prilike, vidimo to.